Plan ministara bezbjednosti i unutrašnjih poslova jeste formiranje udarne i operativne grupe za borbu protiv terorizma. Taj plan još nije upućen na razmatranje savjetu ministara, ali su konsultacije već počele. Formiranje operativne i udarne grupe neophodno je, kažu i Dragan Lukač i Dragan Mektić, jer je terorizam postao ozbiljan problem u BiH. Da ćemo uspostaviti jednu grupu koja će zajedno sa tužiocima, policijsku grupu koja će zajedno sa tužiocima svaki dan u sedmici, u mjesecu, u godini, isključivo i samo raditi na pitanju i problemima terorizma. Ministri su na sastanku u Banja Luci pričali o pravljenju državne strategije za borbu protiv terorizma, najavili su lokalno djelovanje u toj borbi. Glavni razgovor kojom smo razgovarali je bilo o ponovnom uspostavljanju i funkcionisanju udarne i operativne grupe za borbu protiv terorizma. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić reagovao je na učestale kritike na njegov račun koje potpisuje nekolicina analitičara, a navodno zbog nedovoljnog angažovanja u borbi protiv terorizma. Mektić navodi kritike dolaze od ljudi čija stručnost je upitna. Za komentare pojedinaca, ne znam, Galijaševića, za koga mislim da ušte nikakvi, i ne znam na koji način ekspert za terorizam, on ima vokabular od 10 arapskih imena i koja čitavo vrijeme vrti. Pazite, problem terorizma nisu više oni ljudi koji on pominje ovdje i koji nisu u Bosni i Hercegovini. Oni jesu bili ovdje za vrijeme rata u El Mujahidu, ali mi imamo problem terorizma ovdje sa našim državama, sa našim da kažem tako državama Bosne i Hercegovine. Dragan Mektić je naveo da i dalje traju vještačenja izuzetog materijala i opreme u slučaju terorističkog napada u Zvorniku, a da će javnost o svemu biti blagovremeno obaviještena.